Svojim trudom, radom i zalaganjem doprinijela bih radu naše partije, a samim tim povećala i povjerenje građana našoj partiji. Izašla bih u susret svakom svom komšiji koji mi se obrati i koliko je to u mojoj moći, trudila bih se da riješim njegov problem. Sama bih preuzela inicijativu i predložila neku promjenu, ukoliko bi ona bila neophodna, za bolje funkcionisanje moje mjesne zajednice, a samim tim i samog grada. Bila bih aktivan odbornik i samim tim aktivno učestvovala u svim raspravama, debatama i uvijek vodila računa o tome da se naši građani osjećaju bezbjedno u svom gradu.